Staroplaninska rapsodija naziv je nove kompozicije Vlade Veselinovića, virtuoza na harmonici. Melodiju sada prati i video zapis, jer je za ovaj muzički aranžman urađena koreografija i snimljen spot. Komponovana je u duhu tradicionalne narodne muzike sa Balkana, tako da je Staroplaninska rapsodija u duhu našeg podneblja. Zadovoljan sam sa spotom, mislim da je spot na najbolji način ispratio moju muziku i dočarao i upotpunio. Iza kamere bili su Robert Ilić i Aleksandar Radovanović, a montažer je Milan Antić. Prvi put je koreografija namenski rađena za spot. Učestvovali su članovi kulturno-umetničkog društva Dukata, kao i članovi folklornog ansambla Doma kulture iz Babušnice. Spot je sniman u Domu kulture Babušnice i sniman je na lokacijama Stare planine, sniman je u selima Gornji Striževac i Aleksandrovac. Nije ovo prva koreografija na Vladinu kompoziciju, prva je bila Šareno oro, koja je postigla veliki uspeh što u našem gradu, što na televizijama. Postali smo prepoznatljivi po njoj, tako da se nadam da će i Staroplaninska rapsodija da doživi takav uspeh. Osim što članovi kulturno-umetničkog društva Dukat pripremaju i izvode koreografije na osnovu vladinih kompozicija, saradnja ide i u obrnutom smeru. To nije jedino na čemu Veselinović trenutno radi. Saradnju sa kulturno-umetničkim društvom Dukat radim muzički aranžman za novu koreografiju Lužnički vez, onda radim na muzici i na aranžmanu za novu pesmu Bovana Zdravkovića. Radim na nekim mojim novim knjigama, muzička literatura, nove kompozicije. Vlada Veselinović je autor brojnih radova iz oblasti muzičke literature. Počeo je da svira harmoniku sa samo 3 godine. Završio je muzičku školu, ali narodnu muziku samostalno izučava. Uvršten je u Svetsku enciklopediju najboljih harmonikaša sveta.